Najskuplji neustavni dan RS-a ikad obilježen je danas na teritoriji ovog entiteta, od odlikovanja do likovanja i neizostavnih prijetnji secesijom. Za ovu provokaciju i nepoštivanje obavezujućih odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine izdvojeno je rekordnih 650.000 maraka i to bez PDV-a. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine poručili su da prate sva dešavanja u vezi sa obilježavanjem dana RS-a koja mogu imati elemente kaznenog djela. Također je najavljeno Ramiz Salkić u ime SDA pokrenuće krivičnu prijavu protiv organizatora ovog obilježavanja neustavnog dana RS-a. Evo pogledajmo šta je to Dodik također govorio nešto ranije. I džaba, i zakoni, i presude. Danas se u RS-u slavi početak progona, silovanja i ubijanja. Slavi se genocid i njegova tvorevina, nastala na krvi hiljadama žrtava. Slavi se crni datum u historiji Bosne i Hercegovine. Uprkos dugogodišnjoj patnji i stradanjima, zločinačka politika nije mrtva. Naprotiv, na sceni je i danas, 30 godina poslije agresije na Bosnu i Hercegovinu. I dok međunarodna zajednica šuti, širom RS-a pjesma, koncerti, polaganje cvijeća, svečane akademije i odlikovanja. Proslava neustavnog, nelegalnog, nezakonitog 9. januara. Schmidt šuti, ali zato je Dodik glasniji nego ikad, posebno kada je u pitanju secesija. Mi ne želimo da živimo imaginacijama i ukoliko visoki predstavnik se lažni drzne da pod utjecajem nekih koji misle da su ovdje sve i svja, naravno da Republika Srpska neće oklijevati da zaštiti svoje pravo i da proglasi svoj status. Mi ne provodimo nikakvu akciju, mi samo ukazujemo na moguću reakciju. Ta moguća reakcija je veoma jasna svima, pa i vama koji pokušavate da od toga napravite čitav jedan spektakl. Republika Srpska je međunarodno priznata međunarodnim sporazumom sa visokim stepenom samostalnosti koja Republika Srpska naravno prihvata Bosnu i Hercegovinu samo u ustavnim okvirima. Ovu Bosnu i Hercegovinu koja je antiustavna ne prihvata. Republika je ono što mi živimo, ona je država koju mi slavimo, ona je od početka bila slobodna. Još jedno tipično miješanje američkog ambasadora. Ne sviđa se ni meni 4. juni, pa juli, koji je njihov praznik. Pa što da radi? Može to izabrati. Moje je da to... Što on ima s tim? Koji je on đavo da on govori o tome? Da li je ovo ta tema koju će ovaj narod postaviti? Jer to uloga ambasadora bilo gdje u kojoj zemlji. Što se on umisli se? To je jedan... Da ne kladim šta, danas slavimo, pa neću. A to je priča o istragama i tome, pa to su se nagledali na kraj krajeva. Oni misle da će samo na bazi činjenice, odnosno na bazi činjenice da su lažno, van ustavno formirali sud i tužilaštvo, da će čitav jedan narod statirati u logore, u zatvore i tako dalje. Možda njem to jest namjer, samo on mora da zna da nije dobro došao u Republiku Srpsku. Dodik je ovaj neustavni dan RS-a iskoristio za promociju onih članova društva čija je životna funkcija bila u destrukciji civilizacije i humanosti. Iznenađujuće ili ne, među dobitnicima odlikovanja je i predsjednik Mađarske, Viktor Orban. No Orban danas ipak nije prisustvovao svečanoj akademiji, tako da će mu Dodik priznanje uručiti naknadno, tačnije u februaru. Pored Orbana, Dodik je odlikovao i Nenada Kecmanovića, koji je bio član predsjedništva Bosne i Hercegovine do 6. jula 1992. godine, nakon što su ga napustili Biljana Plavšić i Nikola Koljević. Kecmanović je učestvovao i kao svjedok odbrane na suđenju osuđenom ratnom zločincu Ratku Mladiću, a poznat je i po učestalom negiranju genocida te vrijeđanju Bošnjaka. Na Dodikovom prijemu povodom neustavnog dana RS-a bio je prisutan i načelnik oružanih snaga Bosne i Hercegovine Gojko Knežević te zamjenik komandanta operativne komande oružanih snaga Nebojša Bošnjak, kao i neka druga vojna civilna lica oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Zukan Helez poručuje sljedeće. Sve što bude za procesuiranja, tu sam da uradim po zakonu i ustavu, bez obzira koje. Procijenit ćemo koji je član kojeg zakona prekršen i po tom ćemo osnovu djelovati, da li je za disciplinsko ili krivično gonjenje. Sijanju straha i mržnje očigledno kraja nema. Na društvenim mrežama pojavili su se šokantni snimci i fotografije koji, iako nezvanični, svojevrstan su korak ka najavi secesije RS-a. Naime, pojedinci su objavili fotografije registarskih tablica sa oznakama gradova entiteta RS, a pojavile su se i fotografije pasoša RS-a za koje se navodi da su ih pravili Dodikovi političari. Podsjećamo, ne postoje ni tablice, ani pasoši RS-a kao zvanični dokument
parlament Bosne i Hercegovine. Na potezu su Schmidt, sud i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Dokaza ima dovoljno. Odgovorni konačno moraju odgovarati.